Od nedavno održanih pokrajinskih parlamentarnih i lokalnih izbora prošlo je 20 dana. Srpska napredna stranka u opštini Stara Pazova osvojila je apsolutnu većinu i ima 29 mandata u budućem sazivu lokalnog parlamenta. Konstitutivna sednica na kojoj će biti poznat budući saziv najavljena je za sredu. Da li će Srpska napredna stranka samostalno konstituisati lokalnu vlast ili će formirati koaliciju? To i nije tajna. Rukovodstvo opštinskog odbora Srpske napredne stranke je donelo odluku da ne formiramo sami vlast, iako imamo dovoljan broj odbornika i to komotnu većinu zaista, što se nije desilo odavno, ali prosto smatramo da ta lokalna politika treba da bude drugačija u odnosu na državnu politiku i da treba i druge da damo i drugim mogućnost drugim odbornicima koji su prošli, za koje su građani isto tako birali, mogućnost da preuzmu odgovornost i da jednostavno pomognu u donošenju nekih odluka o razvoju naše opštine. Radi se naime da ćemo imati podršku SPS-a, njihova tri odbornika i Pazovačkog pokreta sa tri odbornika. U sredu će većina skupštinska, odnosno ona koja će birati, sigurno imati 35 odbornika. Predsjednik Radinović je istakao i da su izbori prošli bez incidenata u demokratskoj atmosferi i da smatra da među odbornicima pomenutih stranaka ima kvalitetnih ljudi koji mogu da doprinesu razvoju naše opštine i boljem životu građana. Na najavljenoj konstitutivnoj sednici biće izabrani predsjednik Skupštine opštine, zamjenik predsjednika Skupštine opštine, predsjednik opštine Stara Pazova, njegov zamjenik i opštinsko veće.